Marko Đedović proslavio se takmičenjem u reality zadruga, nakon čega postaje voditelj televizije Pink. Đedović je imao važnu ulogu i jedan od glavnih ljudi u realityju Prvi bend Srbije, a tada se jednom i desila dramatična situacija koja je sve šokirala. Dok je razgovarao sa učesnicima o tadašnjim dešavanjima u kampu u novim muzičkim projektima, Đedović iznenada izrazio nezadovoljstvo svojim zdravstvenim stanjem, ističeći da mu je loše, bez ikakvog upozorenja. Voditelj se srušio na pod, ostavljajući sve prisutne u šoku i panici. Nakon što se Đedović onesvijestio, kamperi su odmah reagovali i pritekavši mu u pomoć, dok je obezbeđenje brzo intervenisalo, iznoseći voditelja napolje kako bi mu pružili neophodnu medicinsku pomoć. Ova dramatična situacija ostavila dubok utisak na sve prisutne, ali je također pokazala solidarnost i brzu reakciju u slučaju hitne situacije. Đedović se brzo oporavio nakon ovog incidenta uživo u programu i brzo se vratio na posao. Podsjetimo, Đedović je sada aktuelni takmičar elite, a on je nedavno govorio o temama iz realitija. Ja više ne znam šta se dešava, ali da je dobro, nije dobro. Rečenica je Janjušava. Ko si ti da dođeš ovdje i budeš dobro plasirana? Ja, početak i kraj svega, sve što si planirao da sakriješ za 10 mjeseci i izađe, dao je potvrdu za sve ono što mi mjesecima u kući mislimo. Da je ovo sve jedna velika igra i sprdnja sa životom jedne žene. Sprdala se i sa životom njenog deteta. To je trebalo da bude vrsta reality igre i da se preživi reality na taj način, a onda se sve otrglo kontroli. Devojka je ostala trudna, pila je tablete, a on je znao za tu tabletu, govorio je Marko.